Dobro, je li bolje na postiti na putu ili ne postiti? Čovjek ide na put, je li mu bolje da posti ili ne posti? Spominje se od imama Malika i Šafije da su govorili da je post bolji onome ko može izdržati post. Ako se osjeća jakim, dovoljno snažnim da izdrži post, kažu bolje. Iako je poznato u mezhebu imama Malika i Šafije da ima pravo putnik da izabere, da on odluči, znači, da li će postiti ili neće postiti. Došlo od Isusa Anasa ibn Malika da je rekao, putovali smo s poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, u Ramazanu, i kaže, oni koji su postili nisu korili one koji ne poste, a oni koji ne poste nisu korili one koji poste. Niko nikoga nije korio. Bilo je ovakvih i podaj širine kod ashaba. Zamislite da mi putujemo. Dvije grupe. Putujemo mi i mi odsijeli na jednom mjestu. Izišli napolje, ovi stoje, postači stoje, ali tako zikre. Ovi sjeli, stavili sebe sofru i bismillah, jedu. Šta bi kazali? Odvojite nas u dva autobusa. Postači u prvi, ne postači na začelje. Tako. Šta bi rekao? Kazao bi, hvala Allahu koji me učvrstio na istinu. Euzubillah, da budemo od onih koji popustaju. Neće na pravom putu ostaviti, nego nekog Allah učvrsti. Kako da sahaba to bilo? Oni jedni poste, drugi ne, niko nije upitao nikoga zbog čega, kako, ja sam bolji od tebe, ti si bolji od mene. To je ta širina koja je bila kod njih, a koja, znači, je, kako su prolazile generacije, ona je sve bila uža do ahire zemana, jel tako, kada vidimo kakvo je stanje. Kaže, nisu korili ovi ove, niti ovi ove. I prenosi se od Osmana ibn Asa i Anasa ibn Malika da su govorili da je post na putu bolji onome ko može izdržati post. I to je stav imama Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala. A prenosi se od Ibn Omara i od Ibn Abasa su govorili da je čovjek bolje da koristi olakšicu. I to je stav Said ibn Musaiba i Šabija i Omar ibn Abdelaziza i Mujahida i Katade, Uzaj, imama Ahmeda, Isaka i drugi učenjaka. Kažu, bolje da koristi čovjek šta? Olakšicu i napostiće taj dan. Jer uzvišen je Allah kaže, yuridu Allahu bikumul yusr, wala yuridu bikumul usr. Allah želi da vam olakša, ne želi da vam poteškoće stvara. Ibn Hazm ovim ajetom dokazuje, kada je branio svoje mišljenje, kaže, to su, kako god na putu, post je poteškoća, lakše jednostavnije čovjeku da ne posti. Pa kažu, treba koristiti tu šta? Treba koristiti tu olakšicu.